Prihodi i primanja budžeta grada Novog Sada sa prenetim neutrošenim sredstvima iz ranijih godina ostvareni su u prvih 9 meseci ove godine u iznosu od gotovo 22 milijarde dinara, što predstavlja skoro 97% sredstava planiranih za taj period. Ukupni rashodi i izdaci budžeta od januara do septembra izvršeni su međutim u iznosu od nešto većem od 15 milijardi, što je 67,7% u odnosu na planove. Danas jedina tačka dnevnog reda na Savetu za budžet i finansije jeste devetomjesečni izvještaj, odnosno predlog devetomjesečnog izvještaja za 2020. godinu. U njemu jasno vidimo da je grad Novi Sad, odnosno budžet grada Novog Sada, stabilan bez obzira na situaciju koja nas je zadesila sa pandemijom. U izveštaju stoji i da je u periodu januar-septembar 2020. godine ostvaren ukupni fiskalni suficit u iznosu od 2 milijarde i 774 miliona dinara. Poređenja radi, grad je prošle godine prihodovao 22 milijarde dinara, dok su rashodi bili 14 milijardi, odnosno 48% planiranih za celu godinu. O prihvaćenom izveštaju raspravljaće odbornici i odbornice na narednoj sednici Skupštine grada Novog Sada.